Prvak Bosne i Hercegovine u malom nogometu futsalu ekipa Salines Tuzla City-a u subotu će u Sarajevo odigrati historijsku utakmicu protiv ekipe TTG Ugra iz Jugorska iz Rusije. Ovo je ujedno i prva utakmica na domaćem terenu, ali kako su istakli iz uprave kluba, optimizma ne nedostaje. Od osnivanja kluba težimo ka najvišim ciljevima i evo sad smo dostigli možda i najviši cilj, a naši ciljevi su uvijek bili da se mjerimo sa najboljim, ne samo najboljim BH ekipama i najboljim ekipama regiona, nego da se mjerimo sa najboljim evropskim ekipama. I evo, mogu reći da smo stvarno svi od prvog do posljednjeg u klubu ponosni, jer nije mala stvar ugostiti tako jednu veliku ekipu kao što je Ugra, čiji je glavni sponzor i dioničar Gazprom. To je, znači, samo pokazuje o kakvom gigantu se radi. Ekipa koja dolazi iz Rusije je vice prvak Rusije 2016. godine i osvojila titulu prvaka Evrope. No, iako su favoriti u predstojećem susretu, igrači i trener Salinesa Predrag Rajić ističu kako nema predaje. I nijednog momenta vama kažem i svima kažem da nećemo okrenuti leđa, da ćemo dati sve od sebe, da ćemo se boriti i da ćemo gledati i probati da napravimo neko iznenađenje. U pohodu na pobjedu našim momcima pomoći će i novi pivot, koji je predstavljen javnosti, a riječ je o 33-godišnjem Brazilcu koji je ranije igrao za reprezentaciju Azerbejdžana. Znam da će biti veoma teška igra protiv Gazproma jer smatram da je to najbolja ekipa na tim prostorima, ali sam vidio za ovu nedjelju da u našoj ekipi ima materijala i da postoje šanse. Utakmica će se igrati u subotu sa početkom u 19 sati u Sarajevu.